Poštovani gledatelji, dobrodošli. U Beogradu priveden terorista Milan Radojičić. Premijer Kurti i Srbija nije zainteresirana za regionalnu saradnju. Zastupnici Evropskog parlamenta danas o dijalogu Kosova i Srbije. Vi pratite vijesti i informativnu emisiju na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Srbijansko ministarstvo unutrašnjih poslova je saopštilo da je uhapsilo teroristu Milana Radojičića, koji je priznao da je bio dio terorističke grupe koja je napala policiju Kosova. Policijski službenici Uprave kriminalističke policije su danas obavili pretres stana i drugih prostorija Milana Radojičića, kome je određeno policijsko zadržavanje do 48 sati. On je uz krivičnu prijavu priveden Višem javnom tužilaštvu u Beogradu, ističu iz MUP-a Srbije. Radojičić se prethodne sedmice odazvao pozivu državnih organa Srbije i u pratnji svog advokata u prostorijama Ministarstva unutrašnjih poslova te zemlje u svojstvu građanina dao izjavu o okolnostima tragičnog događaja u gradu Banska, prenose srbijanski mediji. Zastupnici Europskog parlamenta danas sa Europskom komisijom i Europskim savjetom raspravljaju o odnosima i dijalogu Kosova i Srbije sa akcentom na posljednja dešavanja u opštinama na sjeveru Kosova. Hitnu debatu o stanju na sjeveru Kosova uz plan da se do kraja mjeseca usvoji rezolucija inicirala je Alijansa socijalista i demokrata uz osudu nedavne agresije na oružane terorističke bande na službenike policije Kosova. Sve činjenice o napadu moraju biti utvrđene, a odgovorni počinioci moraju se suočiti sa pravdom, navodi se u najavi Evropskih socijaldemokratska. Socijaldemokrata. Eurozastupnik, inicijator ove debate, Tonino Picula, je naveo da bi rezolucija trebalo da bude jasna ocjena Evropskog parlamenta o stanju odnosa Kosova i Srbije, treba osim kaznene utvrditi i političku odgovornost za najnoviju eskalaciju nasilja. Zastupnici će izraziti stajališta o rezultatima posredničke uloge Evropske unije u svjetlu očiglednog zastoja o primjeni plana o normalizaciji odnosa, naveo je Picula. Predsjedavajući Alijanse za budućnost Kosova, Akar Mušaradina, je ponovno govorio o terorističkom napadu od 24. septembra gdje je ubijen narednik Afrim Bunjaku. Čelnik AK-a je izjavio da je Srbija sponzor terorizma, pa je zatražio od međunarodne zajednice da kazni Srbiju zbog ove terorističke podrške i zatražio međunarodnu istragu i da Kosovo ne gubi fokus na preuzetim obavezama, pominjući ovdje francusko-njemački plan. Naš interes je partnerstvo za mir i članstvo u važnim međunarodnim organizacijama, naglasio je predsjednik AK-a na okruglom stolu koji je organizirala poslanička grupa stranke koju vodi. I bivši premijer Agim Čeko je također naveo da ono što se desilo 24. septembra je teroristički napad, ističući da je Srbija podržala napad. Demokratski institut Kosova, KDI, predstavio je rezultate istraživanja javnog mnijenja koji je odražavao stavove građana Kosova o reformi pravosudnog sistema prema kojima samo 10% građana smatra da je pravosuđe ove godine imalo značajne poboljšanje. Violeta Hađoli iz KDI-a je predstavila rezultate istraživanja i stavove građana o efikasnosti pravosuđa, to jest o radu tužilaštva i sudova, zatim očekivanja građana o poboljšanju u radu, kao i institucijama odgovornih za reforme, kao i mogućnostima da građani budu uključeni u ovu reformu. Na pitanje da li su građani ove godine vidjeli poboljšanje u radu tužilaštva i sudova, 44% građana smatra da je došlo do poboljšanja, dok 36% smatra da nije bilo nikakvog poboljšanja. Samo 10% građana smatra da je sektor pravosuđa napravio napredak, naveli su iz KDI-a. Građani su također upitani za koga smatraju da ima glavnu odgovornost za reformu unapređenja sektora pravde. 36% građana su mišljenja da je glavna odgovornost za reformu u ovom sektoru na samim institucijama pravosuđa, dok su vladu rangirali kao drugu odgovornu instituciju sa 34%. Ministar zdravlja Arben Vitija je najavio da je Ministarstvo zdravstva nabavilo 3 nove vakcine HPV protiv raka grlića materice, rotovirusa i pneumokoknog meningitisa. Ministar zdravstva Arben Vitija je putem objave na Facebooku napisao da je ministarstvo uspjelo da obezbijedi vakcine protiv raka grlića materice, protiv rotavirusa i protiv pneumokoknog meningitisa. Ministar Vitija također dodao da je nakon desetljeća ažuriran kalendar vakcinacije. Povećali smo budžet za vakcine 6 puta kao i budžet za zaštitu i prevenciju, napisao je on. Predsjednica Kosova Vjosa Osmani je čestitala njemačkom kolegi Frank-Walteru Steinmeieru Dan državnosti Njemačke.
Presica Osmani je putem tvita na X-u rekla da ovaj dan obilježava važnost slobode i demokratije. Čestitam predsjedniku Štajnmajeru i našim prijateljima i saveznicima u Njemačkoj dan Ujedinjenja Njemačke. Čelnik Alijanse za budućnost Kosova Ramuš Haradinaj u povodu dana Ujedinjenja Njemačke rekao da je Ujedinjena Njemačka pokazala liderstvo u slobodi i demokratiji, doprinoseći miru i stabilnosti u svijetu. Kosovo vidi Njemačku kao model razvoja velikog prijatelja i strateškog saveznika u Europi, napisao je Haradinaj. Rusija je u posljednja 24 sata izvela artiljerijske napade dronovima na civilna područja na jugu Ukrajine. U južnoj regiji Herson od ruskog granatiranja poginulo je dvoje ljudi i ranjeno sedam, rekao je na telegramu guverner Aleksandar Prokudin. Ruska vojska je gađala stambena područja u regiji, obrazovne ustanove, crkvu, sjedište humanitarne organizacije, trgovački centar, autocentar, tvornicu i objekat kritične infrastrukture u gradu Hersonu, rekao je Prokudin. Herson, koji su djelimično oslobodile ukrajinske snage prije godinu dana, stalno je na meti ruskog granatiranja s druge strane rijeke. Ovogodišnja Nobelova nagrada za fiziku nagrađuje eksperimente sa svjetlom koji hvataju najkraće trenutke i otvaraju prozor u svijet elektrona. Njihov rad je pokazao način stvaranja izuzetno kratke impulsa svjetlosti koji se mogu koristiti za hvatanje i proučavanje brzih procesa unutar atoma. Pobjednici će podijeliti novčanu nagradu. Kraljevska švedska akademija nauka saopštila je da su eksperimenti trojice laureata proizveli svjetlosne impulse, tako kratke da se mjere u autosekundama. Njihov rad je pokazao da se ovi gotovo nezamislivo kratki impulsi mogu koristiti za proučavanje ponašanja elektrona, jedne od čestica unutar atoma. Prije proboja, laureata, ti procesi su bili toliko brzi da ih je bilo nemoguće pratiti. U večernjim satima 28. septembra, kada Bošnjaci slave svoj najveći nacionalni praznik u Prizrenskom sportskom centru, Kulturno-umjetničko društvo Šarski Behar upriličilo je tradicionalni muzički koncert. U Prizrenskom sportskom centru tog 28. septembra u večernjim satima u čast najvećeg nacionalnog praznika Bošnjaka Kosova u organizaciji Kulturno-umjetničkog društva Šarski Behar i uz podršku opštine Prizren te Turskog tabora u Republici Kosovo održan je prigodan koncert. Na ovom najposvećenijem tradicionalnom skupu u vrijeme proslave Dana Bošnjaka, na kojem je bilo nekoliko hiljada Bošnjaka iz svih krajeva Kosova i okruženja, nastupile su estradne zvijezde Ajnur Serbezovski, Ajša Kapetanović i Šačer Ameti. Dok se uz sam početak koncerta Kulturno-umjetničko društvo Šarski Behar sa svojim članovima predstavilo novim spletom sa igrama iz Prizrensko-dragačkog kraja. Program su obogatile i članice Hora Stambol iz Novog Pazara. Na Kosovu sunčano do djelimično oblačno uz temperature od minimalnih 10 do maksimalnih 26 stupnjeva Celzijusa prema podacima Hidrometeorološkog instituta Kosova. Poštovani gledatelji, pratili ste vijesti informativnu emisiju na bosanskom jeziku Januk servisa Radio televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.